Emisija Okom kamere u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo večeras od 20 časova. Ovoga puta prisustvovali smo časovima baleta koje je u Istočnom Novom Sarajevu pokrenulo udruženje Art Corner. Razgovarali smo sa balerinom Aleksandrom Smiljanić i balerinicama iz našeg grada. Ne propustite da pogledate šta je to zabilježila naša kamera. Večeras od 20 časova, emisija Okom kamere.